Dragi gledalci, pratite emisiju Ritam regije i ove sedmice smo za vas pripremili samo najzanimljivije sadržaje. Ostanite uz nas. Priča o Nenadu Jokiću iz Poloma kod Bratunca potresla je cijelu Bosnu i Hercegovinu, otopila srce i onih najhladnijih i podstakla mnoge da pokažu humanost i pomognu da mali Nenad, koji je rođen bez jednjaka, ode na operaciju koju je bilo moguće obaviti samo u Francuskoj. U humanitarnoj akciji za liječenje malog Nenada Jokića prikupljeno je 67.000 evra, a operacija je uspješno obavljena u francuskom gradu Lille. Nakon operacije uslijedio je postoperativni oporavak u Beogradu. U Beogradu smo proveli još mjesec dana i tamo je Nenad od kiselnika oslobođen, malo je pokretniji bio posle same te operacije, bio je bolji. Počeo neke ukuse da malo isprobava, ali malo negira, pošto Nenad dve godine ništa nije stavio u usta i mnogo je teško naučiti sa dete koje nikad u životu ništa nije probalo. Nakon postoperativnog oporavka u Beogradu, Nenad je 12. aprila stigao kući u Bratunac. Njegov oporavak danas protiče očekivanim tokom. On je danas veoma živahno dete i kako se zove, osjeća se onako... da kažem, kako se zove, kao i njegov, ono, gleda kako i brat radi, sve bi on to, samo što još negira za tu hranu. Ponekad hoće, kad on hoće, hoće neke keksiće, tako da stavi, samo prinese ustima, ali kada stavi u usta, on to malo onako, pa se gadi i više je gadljiv. Šta ja znam, eto, tako on je ovako dobar. Na redovne kontrole Nenad treba da odlazi najmanje jednom mjesečno u Beograd, a po preporuci ljekara neophodna mu je medicinska pratnja i tu se na najbolji način pokazuje sva manjkavost sistema u kom živimo. Nenadu je potreban obavezno sanitet u prvog dana, jer tamo su i doktor naveli, znači podvuklo strogo da mora biti pratnja medicinskog osoblja i sanitet. Teže ide, obično nas odbiju pa pravim žalbe. Tako da uvijek napravim žalbu i da odobri. Dva puta smo ošli samo o svom trošku. Nismo imali vrijeme tu, a bila je jako potrebno djetetu i morali smo da imamo o svom trošku. I pored svih problema koji su ih zadesili u prethodnom periodu, Jokići su danas jedna srećna porodica. Zahvalni su svima koji su im pomogli u njihovoj borbi, a danas više nego ikada vjeruju u lijepu budućnost svog mališana, bezbrižno djetinjstvo i život bez grča i straha. Opštinska organizacija Crvenog krsta Srebrenica organizovala je regionalno takmičenje u poznavanju prve pomoći, koje se po prvi put organizuje u ovoj opštini. Na takmičenju su učestvovala 63 učenika iz Vlasenice, Zvornika, Bratunca, Šekovića i Srebrenice u dvije kategorije, podmladak i omladina, u ekipama od po 6 članova koji su pokazali zavidno znanje u poznavanju prve pomoći. Učesnici su istakli da su vrlo srećni što su učestvovali na ovom takmičenju jer je poznavanje prve pomoći vještina zahvaljujući kojoj mogu spasiti život mnogih ljudi. Danas je ovdje takmičenje za prvu pomoć koju se meni jako dopada. Naši učenici su se spremali vrijedno za ovo takmičenje. Takmičenje mi se veoma sviđa zato što učimo nešto korisno, jer uvijek će nam u životu ovo trebati. Šta god da se desi, bit će nam prva pomoć neophodna. Da bi povrede bile što uvjerljivije, pobrinuo se stručni tim koji već godinama učestvuje na takmičenjima i od raznih materijala scenira razne povrede. Već 6 godina sam volonter Crvenog krsta i ovo nije prvo takmičenje iz pružanja prve pomoći na kome učestvujem. Učestvala sam i u ekipi, ove godine učestvujem kao šminker, tačnije šminkam povrede u poređenjima. Postoji jedna masa, odnosno smjesa, od koje se pravi kao kostinju, pravimo od lepka za tapeta, odnosno tapetola i tako. Ovdje imam neke paste, sad to su boje, mogu biti tempere ili mogu da ih napravim od kreme i jestivih boja ili boja za tkaninu. Uglavnom to koristim kao šminku. Organizatori su zadovoljni takmičenjem i znanjem koje su učenici pokazali, te se nadaju da će današnja uspješna organizacija takmičenja biti podsticaj za organizovanje svih drugih na području opštine Srebrenica. Svaki život je puno, a oni ako nauče i sad, moći će i na ulici i u svojoj kući da pomognu. Prisutni. Prva pomoć je izuzetno lijepa stvar ako se nauči na vrijeme. Ne valja ga učiti na ličnim primjerima, već i njih
dobro naučiti prije, pa onda ga primijeniti. Imamo sve kapacitete da takmičenje ove vrste možemo organizovati na području općine Srebrenica. Ne samo kad je u pitanju Crveni krst, odnosno prva pomoć, nego i druga takmičenja. Najbolje tri ekipe iz obje kategorije dobile su korisne nagrade, dok su ostali učesnici dobili zahvalnice za učešće na takmičenju. Banjsko-zdravstveni turizam u Srebrenici ima dugu tradiciju koja je nastala prije svega vrednovanjem ljekovitih mineralnih izvora gubera. Nakon što su godinama potencijali ljekovita svojstva mineralnih guber voda zanemarivane i zaboravljene, početkom 2016. godine u Srebreničkom domu zdravlja pokrenuto je stručno savjetovalište o praktičnoj primjeni ove ljekovite vode. Savjetovalište vodi dr. Almir Pašagić uz podršku i pomoć medicinskog osoblja iz javne ustanove Dom zdravlja Srebrenica, koji kažu da im dolaze pacijenti koji su ranije koristili terapije lijekovima. Smo mi već imali 50 pacijenata i mogu opravdano reći da projekat je u potpunosti dao sve one pozitivne ciljeve koje smo mi zacrtali na početku. I da je ovaj projekat pokazao svoju jednu veliku opravdanost i da ćemo mi u narednom periodu nastaviti istim intenzitetom i još više da radimo na ovom projektu. Važno je da se naglasi da je za pacijente svi pregledi, sve usluge su besplatne, da mi to ni od kog ne naplaćujemo. Dodao je da često tokom šetnje pored izvorišta gubera sreće ljude koji samo inicijativno sipaju ovu vodu i piju bez ljekarskog nadzora, što kako ističe može samo pogoršati njihovo zdravstveno stanje. Ovo je jedna visoko mineralna voda i ona ne podrazumijeva da se koristi kao normalna voda za piće, jer ona može napraviti velike probleme kada su u pitanju posebno bubrezi. Na preglede su došli pacijenti koji koriste terapiju već 3 mjeseca i koji osjećaju veliko poboljšanje, ali i oni koji su došli prvi put jer su čuli dosta pozitivnih rezultata nakon korišćenja guber vode. Osjećam malaksalost, stalno mi je hladno i imam vrtoglavicu. Nalaz su pokazali da imam nizak nivo hemoglobina, tako da sam došla jer čula sam za ljekovitost guber vode i da je se nekad u davna vremena izvozila i prodavala po Austriji. Tako. Ovu inicijativu podržala je opština Srebrenica u saradnji sa turističkom organizacijom Srebrenica, koji na ovaj način žele da doprinesu promociji ljekovitih izvora gubera kao i prezentaciji njene praktične primjene za liječenje ljudi. Video Info Production HD nova je medijska agencija sa sjedištem u Sarajevu i počela je sa radom. Pogledajte prilog o tome. U vremenu kada sve veći broj ljudi napušta Bosnu i Hercegovinu u nadi da će pronaći bolje uslove za život, produkciju VIP HD osnovala je grupa novinara koji su željeli da ostanu u Bosni i Hercegovini i da pokažu da ova država ima mnogo toga da ponudi. Video Info Production je nova medijska agencija koji čini stvarno jedan mladi tim ljudi koji su obrazovani i koji smo skupili snagu da krenemo da napravimo nešto novo. Jes, možda ljudi misle kako ćemo mi uspjeti u ovoj zemlji, pošto je stvarno kriza, recesija, ali mi u ovom trenutku stvarno ne razmišljamo o tome. Mi razmišljamo kako ćemo napraviti stvarno uspjeh i to ćemo uraditi. Donećemo samo dobre vijesti, pozitivne vijesti. Svečanom otvaranju prisustvovala je i Borka Rudić, predsjednica udruženja BH novinara, koja kaže da je ovo svojevrstan presedan u kome su ljudi koji su ostali bez posla skupili hrabrost i osnovali sopstvenu produkciju. Velika je hrabrost kad izgubiš posao, ne sjesti, ne ostati kod kuće i početi se baviti svojim poslom na jedan drugačiji način koji će biti prilika za sve mlade ljude da rade i da žive od svog rada. Ja se iskreno nadam da će to tako biti i sad, pogotovo u državi kakva je Bosna i Hercegovina u kojoj ima 300 medija i ovaj početak je višestruki izazov za sve vas. Prije svega ovo je profesionalni izazov. Dakle, u Bosni i Hercegovini svaki dan producira se sigurno na hiljade i hiljade vijesti i videomaterijala i u šumi medija treba se probiti profesionalnim kvalitetom. To će biti prvi izazov za sve vas. Drugi izazov je finansijski, jer ovo je malo tržište, mi smo mala zemlja. Naše medijsko tržište vrijedi tek 30 miliona konvertibilnih maraka, a samo prije 3 godine bilo je 120 miliona. Dakle, u takvoj situaciji bit će teško naći finansijska sredstva i preživjeti.
I ovo je na posljedku i političko-društveni izazov, jer mediji, oni koji hoće da rade svoj posao profesionalno, da budu u službi građana, a ne politike, teško opstaju. Zadatak koju je agencija Video Info Production postavila na samom početku pred sebe je doprinijeti razvoj istinitog, objektivnog, nezavisnog i profesionalnog informisanja u evropski orijentisanoj Bosni i Hercegovini. U Spoljnotrgovinskoj komori Bosne i Hercegovine održana je preskonferencija povodom izbora 100 najvećih kompanija u Bosni i Hercegovini, a koji će biti održan 30. juna 2016. godine u Sarajevu. Na predstojećoj manifestaciji održat će se panel diskusija pod nazivom 100 najvećih u Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji, te dodjela priznanja kompanijama koje su u 2015. godini ostvarile najbolje rezultate poslovanja. Kao što je rekla i predstavila Vanjsko-trgovinska komora, moram reći, već duži niz godina prati ovu manifestaciju 100 najvećih kompanija, a već drugu godinu smo i suorganizator, uzeli smo to suorganizatorstvo iz razloga što nam je interes da kažemo kolike su vrijednosti najvećih kompanija, bez obzira iz kojeg, ono malog, srednjeg ili velikog biznisa, da kažemo koliko se sa pozornošću prati njihov napredak i koliko je želja da i ostalima budu primjer u takvim situacijama. Već su napomenuli da je manifestacija predstojeća obogaćena diskusijom koja će se voditi upravo o aktivnostima i približavanju Evropskoj uniji. Prošle godine je to bilo na temu 100 najvećih u Bosni i Hercegovini u svjetlu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Evropske unije, a ove godine će biti 100 najvećih na putu ka Evropskoj uniji, obzirom da je član predsjedništva, odnosno tad predsjedavajući predsjedništva, predao i aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Mi smo u proteklom periodu razvili i jedinstveno softversko rješenje koje nam omogućava detaljan uvid i praćenje BH privrednog tržišta i koji olakšava strateško planiranje i upravljanje, te donošenje važnih poslovnih odluka kako u privatnom, tako i u javnom sektoru. Upravo korištenjem ovog jedinstvenog alata u ovoj godini ćemo predstaviti i detaljnu analizu 10 ključnih industrijskih grana za posljednje 3 godine. Analiza će obuhvatiti podatke o ukupnom stanju u industrijskim granama na bazi podataka koji su dostupni u bilansama stanja i uspjeha, te rang liste 20 najuspješnijih kompanija u analiziranim djelatnostima. Na konferenciji je svečano potpisan ugovor o generalnom sponzorstvu sa kompanijom Euroexpress Brze pošte. Ugovor su potpisali direktor privredne štampe DOO Almir Alispahić i generalni direktor Euroexpressa Marinko Tomić. Duboko vjerujemo da bez međusobne spone između privrednika i nosioca vlasti, odnosno državnih organa, nije moguće napredovati i kreirati okruženje za brži i lakši razvoj domaće privrede i ekonomije. Rast koji je kompanija Euroexpress u proteklih 8 godina postojanja ostvarila je na osnovu istrajavanja na visokom nivou kvaliteta, a kvalitet je ono što uglavnom obilježava izbor 100 najvećih kompanija u BiH. Izbor 100 najvećih kompanija poruka je svijetu i stranim investitorima da Bosna i Hercegovina ima vlastite kompanije i kadrove koji mogu napraviti rezultate, a zajedno čine četvrtinu bosansko-hercegovačkog izvoza. Na 19. redovnoj sjednici Skupštine opštine Bratunac raspravljano je o 37 tačaka dnevnog reda. Neke od najzanimljivijih su bile usvajanje plana kapitalnih investicija, izvještaja o realizaciji budžeta za 2015. godinu. Na sjednici je usvojen plan kapitalnih investicija za 2016. godinu. Opština Bratunac planira realizaciju 12 projekata čija je ukupna vrijednost 55 miliona konvertibilnih maraka. Ovi projekti se realizuju u saradnji sa Vladom Republike Srpske, Vladom Srbije i međunarodnim organizacijama.
Ovo je prvi put u istoriji da Bratunac u jednoj godini ima obezbeđen toliki broj projekata, što sigurno svi moramo biti prezadovoljni, gdje će doprinijeti poboljšanju uslova života za sve naše građane, ali sigurno i u razvoju naše opštine, jer kroz ovakve investicije sve više se zapošljava našeg stanovništva, naših lokalnih firmi koji su nosioci nekih poslova ili su podizvođači za druge kompanije koje izvode radove na ovom području, i to pokazuje da u toku prošle i ove godine, kada je počeo da se gradi most, da su mnogi investitori ne sa područja naše opštine i okruženja, nego i iz drugih država iz Evrope zainteresovani da ulažu u ovo područje, tako da mi smo prvi od opština u Republici Srpskoj pokrenuli inicijativu za donošenje pravilnika o dodjeli zemljišta, odnosno objekata, koji će doprinijeti razvoju opštine, jer znamo da je Narodna skupština Republike Srpske prošle godine usvojila izmjene zakona o stvarnim pravima, odnosno zakona o javnom privatnom partnerstvu, gdje je omogućila opštinama da same svojim odlukama, odnosno pravilnicima, imenovanjem komisija mogu ubrzati i uprostiti ovaj proces. Tako da posle današnje skupštine opština Bratunac će daleko lakše moći dodjeljivati objekte u svom vlasništvu, odnosno zemljište, potencijalnim investitorima na ovom području, što do sada nije moglo. Odbornici su usvojili i izvještaj o realizaciji budžeta za prošlu godinu i odluku o visini boravišne takse u iznosu od jednu konvertibilnu marku na teritoriji opštine Bratunac za 2016. godinu. Došli smo do kraja ovog sedmičnog izdanja emisije Ritam regije. Sve vaše primjedbe, komentare i pohvale pišite na našu e-mail adresu. Do sljedeće nedjelje, lijep pozdrav! S ciljem povećanja transparentnosti tržišta rada, Udruženje Prijatelji Srebrenice provodi projekat Ekonomski razvoj To smo mi, podržan od strane Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Ciljevi projekta su poboljšanje pristupa i dostupnost informacija u vezi sa trendovima tržišta rada u regiji, kao i pružanje prilike mladima, tražiteljima posla i start-upovima da se predstave na kreativan i inovativan način. Srebrenica Biz nudi dostupnim CV-eve kao i druge informacije o mladima koji traže posao sa područja opština Srebrenica, Bratunac, Milić i Vlasenica. Povećanje transparentnosti informacija o dostupnim kandidatima povećava i šansu poslodavaca da nađu potencijalne kandidate sa posebnim i željenim vještinama te sposobnostima. Svi koji žele da postanu dio projekta mogu se javiti u prostorije Udruženja Prijatelji Srebrenice.